Upravo je i cilj ovog dana, odnosno ove kampanje, da se promovišu alternativni vidovi prevoza, da se promoviše jedan zdrav sportski način života, između ostalog i da se apeluje na ljude u smislu očuvanja životne sredine, jer se dobro zna da je motorni saobraćaj jedan od najvećih zagađivača i jedan od uzročnika efekta staklene bašte. Sve ide po planu, oni koji su pozvani su se odazvali pozivu, očekujemo još i decu iz predškolske ustanove Čika Jova Zmaj. Tu su deca sa saobraćajnog poligona i sportskog centra, organizovat će se takmičenje na poligonu spretnosti. Evo upravo u toku jedno takmičenje. To su pripreme za takmičenje. Za poligon spretnosti smo obezbedili i vredne nagrade, u pitanju su tri kvalitetne bicikle. Tako da i na taj način želimo da apelujemo na najmlađe da koriste što više bicikl, da se kreću peške i da više sportski zdravo žive. Pa Pirot na neki način već ima pešačke zone, u pitanju su ova dva lepa nova trga. Moguće je i proširenje te pešačke zone u smislu zatvaranja pojedinih ulica za saobraćaj motornih vozila. Mnogo veći i razvijeni gradovi su i krenuli sa tom praksom. Naprimjer, može se glavna ulica zatvoriti za početak samo subotom, tako da to vremenom preraste u jednu veliku pešačku zonu. Između ostalog i Knez Mihajlova ulica u Beogradu je nekada bila ulica za motorni saobraćaj, pa je bez problema prerasla u pešačku zonu. Pa otvorit će se u budućnosti uslovi za to završetkom Kozaračke ulice, odnosno drugog ringa oko Pirota. Stvorit će se uslovi za preusmjeravanje motornog saobraćaja, tako da zatvaranje ulice Srpskih vladara za saobraćaj nije nemoguće.